Nema mince, ne ome drtre, takve mince ne znamo udobno. Sve bi bilo. A šta ti damo da? Ome snima, najbolj. Evo. Šta ti dam? Uđi na Facebook. Evo tu tebe. Želim me snima, želim me sve. Lil... Ubacujete me, nije ranjeno. Pa pogledaj. Pogledaj. Lepo ga se. Evo, ko će viš to? Pa lepa torta. Profil. Seljački hlebac. Seljačke? Добре, кеф. Učio sam zidbe, pa seljačke. Početna... Mogu poruku je ti. Brate, manimo muziku, bak, ako me voliš, promeni ovo. Stvarno me promeni me, bre. Ačko? Nisam znao, Ačko! Beži je da imate. Meni mi krivo, majke mi, bre. Ne, Meni mi krivo, bre. da ti ziovi. Znao sam. I Coca-Cola si me prosuo. Mani Coca-Cola. Da, brate. Ne mogu da ti čestitam ovo. Kazni